Od Boga si primio božansku blagodat, slavni Grigorije, i njegovom silom ukrepljen, širio si evanđelje na sve strane. Otuda si od Gospoda Hrista primio platu za svoje trudove sve blaženi. Zato ga moli da spase duše naše. Božanski grome trubo duhovna, sejaču vere iskorenitelju jeresi, ugodniče svete trojice, veliki svetitelju Grigorije, sa anđelima predstojiš pred prestolom Božim svagda, molim se neprestano za sve nas.